أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه، فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله، أولئك في ضلال مبين. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم، ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد. أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة، وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون. صدق الله العظيم. Hafiz Yusuf Šošić nas je na najljepši način uveo u današnji događaj. Esselamu alaikum i dobro nam došli u veliko finale takmičenja Hind 2022. Selamim sve prisutne ovdje u Čaršijskoj džamiji u Novom Travniku i selam za sve gledaoce Televizije 5 koji će ovaj veliki događaj danas, ako Bog da, pratiti u direktnom prijenosu. Nedavno sam čuo jedno lijepo poređenje u kojem je rečeno da su škole Kur'ana kao ružičnjaci iz kojih niču najljepši cvjetovi. Jedan takav cvijet izrastao je iz škole Kur'ana muftijstva Travničkog, pa možemo kazati i ovog takmičenja Hind, a to je naš Hafiz Yusuf. Yusuf je titulu Hafiza stekao prvog dana hidžretske 1443. godine. Sin je Enesa i Armele iz mjesta Voljevac u Gornjem Vakufu. Učenik je prvog razreda Elči Ibrahim Pašine medrese u Travniku. Hafiz je višegodišnji učesnik takmičenja Hind, a u kategorijama sura El Mulk i Jasin osvojio je prvo mjesto. Prošle godine svoje učenje Kur'ana pred Mualimom Admir Efendijom Alanovićem krunisao je stjecanjem časnog zvanja Hafiza Kur'ana i danas će mu rukovodilac škole Kur'ana Hafiz Fahrudin Efendija Haseljić u to ime uručiti plaketu. Bujrom Hafize. Evo, nadam se i da naši gledaoci putem malih TV ekrana to vide. Hvala Yusufu kao i njegovom hafizu i roditeljima i da nam, ako Bog da, ova škola Kur'ana iznjedri mnoge hafize u budućnosti. Želim izraziti zahvalnost organizatorima, svima koji su na bilo koji način pomogli realizaciju ovog projekta. Mnogo je tu svakako detalja o kojima treba voditi računa da bi sve ovo proteklo u najboljem redu. Molim Allaha da sve to nađu na vagi dobrih djela. Amin. Medžlis Islamske zajednice Novi Travnik se tradicionalno pokaže kao dobar domaćin i sigurni smo da će tako, ako Bog da, biti i danas. Pozivam glavnog imama Medžlisa Islamske zajednice Novi Travnik, Salih Efendiju Zukića, da poselami prisutne i izrazi dobrodošlicu. Yeah.
Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alemin, assalatu wassalamu ala nebina Muhammed, alaihi afdalu salati wa atamu teslim, wa ala alihi tahirin wa ashabihi ajma'in, wa men tabi'ahum bi ihsanin ila jevmi din. Cijeljena braću, poštovane sestre, dozvolite mi evo da sve vas poselamim, poželim dobrodošlicu prije svega našim uvaženim hafizima, članovima današnje komisije. Allah uzvišenog molim da im pomogne danas, da im olakša njihov posao. Također, posebne selame i riječi dobrodošlice upućujemo i našim takmičarima, njihovim pratiocima, onima u stvari zbog kojih smo mi danas ovdje. Također, selamimo i sve one koji nas putem malih ekrana i svojih domova prate danas preko televizije 5. Za nas u Novom Travniku finale ili finalno takmičenje, takmičenja Hind, jeste u stvari kao jedan treći bajram. Svi se ovome veselimo, svi se radujemo i otvaramo evo našu džamiju, naša srca svima vama koji dođete i provedete danas ili današnji dan u društvu našem i u našoj džamiji. Allah Dželešanu u Kur'anu na jednom mjestu na slikovit način opisuje stanje ljudi na sudnjem danu i govori o velikoj neizvjesnosti i strahu koji će ljudi proživjeti. I govori između ostaloga da će razlog tog njihovog straha i neizvjesnosti biti to što su odbacivali i zapostavljali Kur'an. Ja se nadam, Allah uzvišenog molim, da i ovaj posao koji radi škola Kur'ana, muftijstva Travničkog Ebu Bekr es-Sidik, i ovaj današnji događaj, da će biti dokaz za sve nas na sudnjem danu, da nismo oni koji zapostavljaju Kur'an i koji ga odbacuju, već oni naprotiv koji ga uče i da nas učini od onih koji po njemu postupaju. Još jednom sve vam upućujemo riječi dobrodošlice. Molim Allaha Dželešanuhu da učvrsti našu djecu, naše takmičare danas, da pokažu ono najbolje što su naučili. Hvala vam još jednom. Assalamu alaikum. Hvala Salih Efendiji Zukiću, glavnom imamu Međlisa Islamske zajednice Travnik. Ove godine prisustvujemo 9. takmičenju Hind, a iz godine u godinu takmičenje je raslo u svakom pogledu. I kvalitetom, i kvantitetom, i organizacijom, i polako se širila ova zaista lijepa priča iz Novog Travnika. Ovogodišnje takmičenje donijelo je i određene novine, a o tome će nam nešto više kazati rukovodilac škole Kur'ana muftijstva Travničkog Fahrudin Efendija Haseljić. Buyurun hafize. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammed wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dobrodošli na 9. finalno takmičenje Hind, koje evo Allahom Dželešanu dozvolom već duži niz godina organiziramo. Nadamo se da je u hajru i na zadovoljstvo svih takmičara i roditelja i mualima. Današnje takmičenje, ako Bog da, imaće 33 takmičara, koji su od 40 mualima i 400 djece probrani, da budu, ako Bog da, danas oni najbolji i da predstavljaju svoje džemaate i svoje mualime. Ove godine smo napravili jednu izmjenu u koncepciji takmičenja, tako da nismo pravili standardne kvalifikacije i polufinale, već obilazimo sve džemaate i sve halke gdje se uči Kur'an na našem muftijstvu, gdje djeca rade sa svojim mualimima i mualimama, obilazimo ih na terenu, preslušavamo i preporučujemo one najbolje da nam se pojave evo danas u ovom finalu takmičenja Hind, 9. velikom finalu. To je jedna novina koju smo evo od ove godine uveli i nadam se, ako Bog da, da će u njoj biti hajr, i da će, ako Bog da, unaprijediti ovo naše takmičenje. Molim Allaha Dželešanu da prije svega nagradi roditelje koji su rodili djecu koja su se potrudila, njihove mualime koji su također ih motivirali i uložili veliki trud da ih poduče i nauče, također naše donatore koji evo iz godine u godinu su s nama svake godine i evo sve one koji su učestvovali u organizaciji, a Boga mi ovu komisiju koja se dosta potrudi i ima dosta problema da napravi poredak od 1, 2 do 3. Također, zahvaljujem se i televiziji 5 koja je dala mogućnost da evo danas, ako Bog da, uživo gledamo
finale takmičenja Hind, da ne moramo evo dolaziti u džamiju, tim prije zbog epidemioloških mjera, može se gledati od kuće i pratiti cijelo finale od 11 do 4 sata, ako Bog da će sve to trajati. Molim Allah Đelešanu da sve nagradi koji su u ovome učestvovali. I evo vidite, Allah Đelešanu je dao veliki broj ljudi u organizaciji, veliki broj mualima, veliki broj organizatora, televizija, hafizi u komisiji, sve je to donatori. Svi smo mi tu radi ove naše djece. Svi smo mi tu radi njih. Oni to zaslužuju i treba, ako Bog da, se na tom polju još više potruditi. Pa molim Allah Đelešanu da nam u Kabuli ovo što radimo i da nam da snage i volje i uspjeha da nastavimo i da to sve bude još bolje. I ovo naše takmičenje Hind i naš rad sa djecom na polju Kur'an i Kerima. Allah da vas nagradi. Assalamu alaikum wa rahmetullah. Zahvaljujemo se Hafizu Fahrudin Efendiji. Koristimo priliku da Maksu Selame uputimo današnjoj ocjenjivačkoj komisiji. Na čelu komisije je Kura Hafiz magistar Alija Efendija Rahman, imam i hatib džamije Kralj Fahd u Sarajevu. Članovi komisije su magistar Hafiz Ahmed Efendija Bukvić, imam Hamzibegove džamije u Tešnju i voditelj Tešanske škole Kur'ana. Zatim Hafiz Zekerija Efendija Ribo, imam džamije Princeze Dževhere u Bugojnu i predstavnik komisije i voditelj takmičarskog dijela programa magistar Aljo Efendija Cikotić, imam džamije na Kalibunaru u Travniku. Evo da pitamo komisiju je li sve spremno i možemo li početi. Sve je spremno, hvala Bogu, možemo početi sa takmičenjem. Do podne namaza čućemo kandidate iz kategorija Kratke sure i sura El Mulk. Želimo svima ugodne trenutke, gledaocima televizije 5 dobar prijem i uživajmo u finalu. Dalje će preuzeti Aljo Efendija. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Draga djeco, poštovani roditelji, muhafizi, muallimi, draga komisijo, poštovani prisutni i dragi gledaoci televizije 5. Današnje finalno takmičenje počinjemo sa najmlađom i najslađom grupom. Ahmed Aganović je prvi takmičar koji će doći da zauzme svoju poziciju. On je sin od Zijada i Nihade, još nije krenuo u školu, a predstavnik je vrtića Mravko, sa njim je Šaban Efendija Zukić radio. Raduje me što vrtić Mravko i ove godine svojim učešćem na takmičenju Hind daje svoj doprinos ovom hajrli projektu. Vrtić Mravko rado učestvuje u svim aktivnostima koje su vezane za Kur'an i oko Kur'ana. Ove godine vrtić Mravko učestvuje u dvije kategorije. U kategoriju kratkih sura i u kategoriji sure El Mulk. Jedan od takmičara ove godine u kratkim surama ispred vrtića Mravko je Ahmed Aganović. Ahmed Aganović je naš polaznik još od druge godine života, tako da je stasao danas u predškolsko dijete. Ahmed je inteligentan, vrijedan i voli da uči Kur'an. Svaku suru koju smo učili na času vjeronauke, Ahmed je bio među prvima koji je memorisao tu suru. Također mogu reći da potječe iz porodice koja baštini učenje Kur'ana svakodnevno. Njegova starija sestra, ako Bog da, uči hifz, tako da u skorije vrijeme možemo očekivati da će se okititi tom titulom hafizi, ako Bog da. Nadamo se da će i Ahmed krenuti njenim stopama, pa a što se tiče današnjeg takmičenja, Ahmedu želimo svako dobro i da osvoji barem jedno od prva tri mjesta. Ja kad idem u vrtić, onda se mi prvo igramo, pa kad se poigramo, onda pokupimo sve igračke i onda učimo sure. Kad
proćimo sve sure, onda jedemo da jedemo. Kad mi jedemo, onda mi idemo u učionicu i onda poslije tog se malo igramo i opet jedemo. I poslije tog igramo se opet, pa kad bude nekoliko sati, onda mi krenemo kući. Meni je najljepše u vrtiću da učim Kur'an. Kako si, Ahmede? Maša Allah. Ti ćeš nam prvo proučiti Fatihu. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim. Ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Ayatul Kursiyyu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illahu. Al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhalladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Wa la yuhituna bi shay'in min ilmih illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal-ardh wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azhim. Mashallah, yashkuru Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mashallah, tebarakallah, ferim. Živi zdrav bio, Ahmede. Drugi takmičar je Hana Alić, kćerka Ermina i Adise. Ona dolazi iz Hadži Alibegove džamije, a Hafiz Ibrahim Efendija Bektaš je njen muhafiz. Bismillahirrahmanirrahim. Hvala Allahu Đelešanhu i ove godine Halka Kur'ana u Hadži Alibegovoj džami ima svoje predstavnike u finalnom dijelu takmičenja Hind. Imamo ukupno 9 takmičara. U svakoj od kategorije imamo po 2 takmičara, osim u kategoriji Amme Džuza. Tu imamo jednog takmičara. I evo, nadamo se najboljim. Ako Bog da, radili smo, trudili smo se. I evo, sam nastup u finalu za nas je velika stvar, velika radost i veliki uspjeh od, dakle, toliko
djece koja pohađaju mektepsku nastavu u školu Kur'ana na području muftijstva Travničkog. Dakle, sam nastup u finalu je samo po sebi je, dakle, veliki, veliki rezultat i uspjeh. Evo, predstavit ćemo danas ili na početku naše najmlađe i najslađe polaznike, naše predstavnike u kategoriji kratke sure. Prva naša takmičarka i predstavnica je Hana Ališ. Ona je redovna polaznica Mekteba Hadži Albegove džamije i Halke Kur'ana u Hadži Albegovoj džamiji. Dakle, od septembra mjeseca smo, hvala Allahu, uspjeli završiti suferu. Savladali smo harfove. To je nekakav naš put da prvo dijete savlada suferu, pa onda nakon toga smo prešli na učenje kratkih sura i ajetul kursije. I evo, nadamo se da smo spremni, da će to biti jako bude sve hajli i dobro. Hani je ovo, dakle, prvo učešće na takmičenju Hindi. Ona je svakako naša budućnost i Mekteba i Halke Kur'ana u Hadži Albegovoj džamiji. Najmlađi su i najslađi, najsimpatičniji, vrijedni i marljivi, mašala, i da je Allah Đelešanuhu i sve nas učvrsti na ovom hajli putu. Ja svako jutro ustanem, operim zube, doručkujem, spremim se i babu me odveze u džamiju sa sestrom. Tamo malo učimo, malo se poslije igramo i kad nam je dovoljno, efendija nas pusti da odemo kući. Hana, i ti nam prvo prouči Fatihu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ما شاء الله. بروتشنا آية الكرسي. بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ما شاء الله. سورة فلق. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق
ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. ما شاء الله تبارك الله جيبا إزراء بلا حنا. Sljedeći takmičar je Iman Gačić, kćerka Fehima i Almedine. Dolazi nam iz džemata Krušica Vitez, a Fehim Efendija, njen babo je i njen muhafiz. Bismillahirrahmanirrahim. Ja sam Fehim Efendija Gačić, dolazim iz džemata Krušica Vitez. Ovom prilikom ove godine imamo jednog kandidata iz kratkih sura koja će nas predstaviti ako bude na finalnom takmičenju ove godine 2022. Što je bitno da istaknemo za našeg današnjeg kandidata jeste da je ona i prošle godine nastupala na ovom takmičenju. Duše nije prošla u finale, ali je pokazala i polučila značajne rezultate, što znači da s djecom, ukoliko pokazuju kvaliteta i ole, može da se napreduje i može da se postigne određeni rezultati. Pa ja se nadam ako bude da će ona opravdati naše zalaganje i nadu koju smo ulili u njoj i ako bude da će ako bude i daljim ovakvim sličnim takmičenjima ako bude se takmičiti i da ako bude da bude ovo postrijek i drugoj djeci koja su u predškolskom uzrastu također i oni koji su tek krenuli u školu, da uzmu učešća ako bude narednih godina i da ako bude na taj način budemo sve bogatiji, jači i ako bude na ovaj način bliži Allahu Đelešanuhu i postavimo određene rezultate. Pa idem u mektep tako kad ponesem svoj džeger sa mamom i ona me odvede u mektep. Kad izvedi sad svoje papuče i onda stavi na policu pa onda uđem u mektep gore i nazvam selam. Islam nije vjera, islam nije spas, islam mene uči da sve volim vas, islam što te traži, nauku i rad, islam neće lažiti dok si mlad. Ja u mektep idem. Radosan sam zato, ponosan sam zato, žena da steknem sreću, blago, zlato. Prvo ćeš nam Iman proučiti Fatihu. E'ufu billahi minar šajtanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. آية الكرسي نمبر 2. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو والحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات والأرض وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء علمه إلا بما شاء وسع كرسيه
كرسيه السماوات والأرض فلا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. سورة الناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ما شاء الله تبارك الله. جيبا بلا إيمان. Sljedeći takmičar je Emina Indžić, kćerka Hamida i Medihe. Dolazi nam iz vrtića Mravko iz Travnika. Šaban Efendija Zukić je radio sa njom. Drugi takmičar ispred vrtića Mravko u kategoriji kratkih sura je Emina Indžić. Pa za nju mogu reći da je vrijedna i jako marljiva učenica. Voli da uči Kur'an. Završila je Kur'ansko pismo, odnosno Sofaru. Naučila je mnogo sura iz Džuzame, negdje oko 30, tako da sad učimo suru Al-Infitar. Što se tiče današnjeg takmičenja, želim da Emina osvoji barem jednu od prva tri mjesta. Pa tamo budemo malo dole i igramo se. Pa idemo svi gore, pa malo gledamo crtić, pa onda se malo još igramo. A neki idu u učionicu, neki se igraju u veliku sobu i malu sobu, pa onda pokupimo igračke, pa se uči sure, pa onda učimo sve sure i onda bude užina i mi operimo ruke i onda kad jedemo kažemo bismila i onda sve pojedemo i idemo gore. Pa onda kad svi dođu gore, teta nam razmisli neku igru koju se igramo i mi se tu igramo i teta nas malo smiri. Pa još se malo igramo, pa velika grupa ide u čuncu, pa se prvačići još igraju. Pa onda prvačići idu u školu, pa se vrate i pa se još malo igramo. Idemo kući. Latina prvo Fatihu prouči. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. آية الكرسي. بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات
وما في الأرض ماذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ما شاء الله تبارك الله جيبا إزدراوة بيلا أمينة. Sljedeći takmičar je Amna Nur Lendo, kćerka Saudina i Fadile. Dolazi nam kao predstavnik Hadži Alibegove džamije iz Travnika, Hafiz Ibrahim Efendija Bektaš je sa njom radio. Mirna i tiha, ali nada sve vrijedna i marljiva naša Amna, koja je također naša učenica i polaznica Halki Kur'ana od septembra mjeseca, dakle prošle godine. Ona je također u ovom periodu uspjela završiti suferu i naučiti u kratke sure Ajetul Kursiju i spremiti se za svoje prvo učešće na takmičenju Hind. Želimo joj svako dobro i nadamo se ako bude pozitivnom rezultatu. Pa, lako je, ali malo je poteško, pa ja sam eto prešla suferu. Nije bilo baš teško za mene. Ja kod kuće sam se spremala za takmičenje, a i svaki dan sam išla kod efendije da učim sure, da vježbam, a i kod kuće sam vježbala. Mama mi je davala svaki dan telefon, pa sam onda vježbala. Ti nam prvo fatihu pouči. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. ما شاء الله تبارك الله. جيفا إزدراوة بيلا. I posljednji takmičar u ovoj kategoriji je Sumeja Lepir, kćerka Muradifa i Semine, dolazi nam iz džemata Mosor, Medžlis Islamske zajednice Travnik. Ahmed Efendija Šehić je njen muhafiz. Zadovoljstvo je evo već i ove godine po 8. puta zaredom da imamo ispred sekcije škole Kur'ana u našem džematu Mosor predstavnike na finalnom takmičenju Hind. Naš najmlađi kandidat ove godine je naša Sumeja koja se, ako Bog da, takmiči u kategoriji kratkih sura. Ona je pokazala već u predškolskom uzrastu zainteresovanost za učenje kratkih sura i volju da ih brzo savlada i uz to da ih pravilno prouči. Ona je ove godine završila i sufar, odnosno uvod u kuransko pismo, tako da joj je još to olakšalo za učenje ovih sura i moj rad sa njom. Jedna zanimljiva stvar, ili odnosno jedan detalj, kada je počela kao mala, već od 5 godina dolaziti na mektapsku pouku da prisustvuje, dobila je nadima kod mualima Sumi Mumi. Pa ja sedem na stolcu i proučim. On mi ukaže na greške i onda mi kaže da to pripremim za sljedeći put kad budemo išli u mektap. Zato da bi naučila najviše o svojoj vjeri. Uvijek kad trebamo u mektep, ja se prvo igram, pa me mama zovne, pa onda učim za mekteba i dođem u mektep. Kako si, Sumeja? Dobro, hvala Bogu. Maša Allah. Prouči nam ti prvo Fatihu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Ajetul Kursiju nam pouči. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa hu
والحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ما شاء الله. И прочитаем суру Нас. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ما شاء الله. تبارك الله. جيبا بيلا سمية.